pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 20. jun 2020. Republička izborna komisija usvojila je sinoć odluku kojom je utvrđen konačan broj od 6.584.376 birača u Srbiji na izborima 21. juna. Odluka je doneta u skladu sa zakonom o jedinstvenom biračkom spisku na osnovu rešenja Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za naknadne upise od 6. do 17. juna, uključujući i Kosovo i Metohiju, rekao je predsednik RIK-a Vladimir Dimitrijević i dodao da je time prethodno utvrđen broj birača povećan za 711. Građani Srbije dakle sutra biraju novi saziv Skupštine Srbije, a mandat novo izabranih narodnih poslanika trajaće 4 godine. Osim izbora za narodne poslanike, građani će birati i odbornike gradskih i opštinskih skupština u većem delu opština i gradova, dok će građani Vojvodine birati i svoje predstavnike u Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine. U opštini Stara Pazova pravo glasa ima 53.378 građana, bira se 53 odbornika u Skupštinu opštine, a u 7 časova će biti otvorena 53 biračka mesta. Broj izbornih jedinica u odnosu na prošle izbore povećan je sa 48 na 53. Mesta glasanja su slična kao i ranije, s tim što ima malih promjena zbog praktičnih i tehničkih razloga. Stanovnici Belegiša će na ovim izborima glasati u prostorijama lovačkog doma u centru mesta zbog izgradnje nove škole, a najveća promjena kada je u pitanju mesto glasanja je u Staroj Pazovi. Naime, u ovom mestu je povećan broj izbornih jedinica, tako da će birači naselja Mala Bosna svoje pravo moći da ostvare na 3 izborne jedinice u školi Simeon Aranicki u ovom kraju Stare Pazove. Preostali glasači svoje pravo ostvaruju u školama Pinki i Čmelik, kao i u srednjoškolskom centru u Staroj Pazovi. Birači u Vojki i Golubincima će, kao i svaki put do sada, glasati u mestima koja su smeštena u njihovim osnovnim školama. Stanovnici Novih Banovaca glasaju u školi Nikola Tesla, izuzev birača naselja Banovci Dunav, koji će glasati u prostorijama mesne zajednice ovog naselja. Broj izbornih jedinica u Novoj Pazovi je povećan za 1 i sve su smeštene u zgradi osnovne škole Rastko Nemanjić i Sveti Sava, dok je broj izbornih jedinica u Starim Banovcima povećan sa 3 i sve se također nalaze u školi Slobodan Savković u ovom mestu. U pojednoj izbornoj jedinici u Surduku i Krnješevcima, kao i do sada, glasa se u školskim zgradama u centrima ovih mesta. Za građane sa pravom glasa iz naselja Petrović Salaš organizovan je prevoz do biračkog mesta u Belegišu sa polascima u 10 i 16 časova, a nakon glasanja organizovan je povratak, obaveštava opštinska izborna komisija opštine Stara Pazova. Uslovi za ulazak u Hrvatsku za naše državljane i dalje su isti. Granica nije otvorena, osim u posebnim slučajevima dvojno državljanstvo ili dokumentaciju koja potvrđuje razloge ulaska poput plaćenih turističkih aranžmana, odlazak na suđenje, lečenje, sahranu, poslovni sastanak. Tranzit je dozvoljen onima koji imaju stalni boravak u nekoj od zemalja Evropske unije. Imunolog iz Dečije klinike u Tiršovoj Srđan Janković izjavio je da je jasno da epidemija koronavirusa nije završena. Broj novozaraženih se održava na prilično stabilnom nivou već nekoliko dana, što govori o potencijalu za dalje širenje koronavirusa koji treba da sprečimo da bismo epidemiju priveli kraju, istakao je za RTS Janković. On je ocenio da se epidemija nije otela kontroli, ali da postoji potencijal da dođe do pogoršanja. Propis Narodne banke, kojim se omogućava bankama da spuste učešće građana za kupovinu prvog stana sa 20% na 10% vrednosti kredita, stupa na snagu danas. Bez obzira što banke i dalje u skladu sa sopstvenim procenama mogu prilikom odobravanja stambenog kredita zahtevati i veće učešće, očekuje se od novog propisa da stimuliše konkurenciju na tržištu stambenih kredita i olakša pristup građana kreditima za kupovinu prvog stana, kažu u Narodnoj banci Srbije.
Prethodnog meseca na teritoriji Staropazovačke opštine napadalo je od 80 do 100 litara kiše po kvadratu, a u prve tri nedelje u junu od 60 do 80. Nije bilo ravnomernih padavina, te je tako najmanje bilo u Golubincima svega 10, a u Podunavlju oko 40 litara po metru kvadratnom. Obilne i učestale padavine trenutno ne pogoduju ozimim strninama, pogotovo ječmu, koji se nalazi u fazi prelaska iz voštane u punu zrelost i treba mu samo nekoliko sunčanih dana da bi sazreo. Od oluje već ima oštećenja na pojedinim parcelama, a trenutno najveću opasnost po ječama predstavlja poleganje, jer takav usev sporije sazreva i teže se skida, što utiče na kvalitet. Pošto je zemljište zasićeno vodom, kombajni bi mogli da uđu u njive tek za nekoliko dana, u slučaju da bude suvo vreme. Inače, sunčan period je već potreban i svim prolećnim okopavinama koje se sad nalaze u vegetativnoj fazi. Na reci Tamiš, na levom i desnom nasipu od granice sa Rumunijom do Sečnja, proglašena je vanredna odbrana od poplava jer je vodostaj dostigao visinu od 542 cm. Ukupna dužina odbrambene linije na kojoj se sprovodi vanredna odbrana iznosi 30,53 km. Redovna odbrana od poplava danas je uvedena i na desnom nasipu Tamiša od Sečnja do ušća kanala Banatska Palanka – Novi Bečej, kao i na levom nasipu od Sečnja do Ustave Tomaše, nakon što je vodostaj dostigao 430 cm. Meteorolozi upozoravaju da je moguća lokalna pojava grmljavine sa verovatnoćom od 80%. I u nedelju će biti promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, a živa u termometru će dostizati 24. podeljak. Na snazi je i upozorenje za lokalnu pojavu grmljavine sa količinom padavina preko 10 litara po metru kvadratnom do 3 časa. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da se u ponedeljak i utorak iznad većeg dela Srbije očekuje lokalno velika količina padavina, 40 i više litara na kvadratni metar za 24 časa. Za stanovnike severne zemljine polulopte večeras, 15 minuta pre ponoći, počinje leto. U isto vreme na južnoj zemljinoj polulopti počinje zima, saopštilo je Astronomsko društvo Ruđer Bošković iz Beograda. Na dan početka leta obdanica je najduža, a noć najkraća. Ovo je 172. dan u godini i do njenog kraja ostala su još 193 dana. A to su bile vesti poslednjeg prolećnog dana 2020. godine. Program radio televizije Stara Pazova sutra će biti prilagođen izborima, a o tome kako će se oni odvijati na lokalnom nivou izveštavaćemo tokom celog dana u okviru našeg radijskog i televizijskog programa na YouTube kanalu i na sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala na pažnji.